Ivica Dačić, ministar policije, otkrio je da su osobe uhapšene zbog sumnje da su pomagale odbeglom pripadniku OVK koji je ubio srpskog policajca u Loznici povezane. Fatun Haridzi, koji je 18. jula ubio srpskog policajca Nikolu Krsmanovića, 34. u Loznici, imao je organizovanu mrežu jataka, na čijem čelu je bila, kako se sumnja, jedna osoba iz Slovenije. Policija do sada je uhapsila petoro ljudi za koje se sumnja da su pomagali Hariziju, kriminalcu i pripadniku OVK, a posljednji u nizu njegovih pomagača pao je preključe na Kosovu i Metohiji. Osoba koja je uhapšena na Kosovu sumnjiči se da je pomagala Hariziju da pobegne iz zatvora 6. jula. Njemu je određen pritvor do 48 sati. Za Gazetu Ekspres potvrdio je Valon Preteri, potparol osnovnog tužilaštva u Mitrovici. Da je opasni ubica imao veliku pomoć ljudi koji su odranije poznati po kriminalnim radnjama, otkrio i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić, gostujući na TV Pink. On je ubistvo sa umišljajem i sa ciljevima u koje je umešao više različitih centara pomoći. Ovo jeste teroristički akt, rekao je Dačić i dodao da se zna sigurno ko je Fatun Haridzi, koji je koristio dokumenta svog brata Artana, kao i komu je organizovao dolazak u Preševo i Bujanovac. Vozača Mercedesa Mithata Hadžića iz Tutina angažovao je bračni par koji je uhapšen, rekao je Dačić. Inače, nakon ubistva u Loznici, policija je na licu mjesta uhapsila taksistu koji je vozio ubicu, dok je sutradan u Bijeljini sa lažnim dokumentima uhapšen odbegli narkodiler Zoran Radovanović. Policija je zatim u Mladenovcu uhapsila Radovanovićevu suprugu Ivanu, inače blogerku. Ko je rekao tom bračnom paru? Jedna osoba iz Slovenije. On ih je pozvao da nađu nekoga, da Hajrizija preveze od Preševa do Loznice i dalje ka Bosni i Hercegovini. Ovaj vozač iz Tutina bio je i ranije angažovan za prevoz migranata i znate ture, objasnio je Dačić. Zbog ovih informacija i kriminalne organizovane grupe koja je bila povezana sa Hajrizijem, Srbija je prema Dačićevim rečima zatražila pomoć od Slovenije povodom njihovog državljanina koji je navodno mozak operacije. Radovanović je u martu 2019. godine uhapšen kao vođa kriminalne grupe koja je uhapšena na graničnom prelazu Gradina zbog 1,1 tona marihuane. On je u zemstvo izašao na slobodu, ali i pobegao i od tada se nalazi u bekstvu. Uhapšeni muškarac u Bijeljini kod sebe imao lažni identitet i godinama se krije u Bosni. Ostaje da se sklope još neke kockice, rekao je Dačić. Fatun Haridzi likvidiran je nakon 36 sati od ubistva srpskog policajca pošto je opet zapucao na pripadnike MUP-a Srbije. Ivica Dačić navodi da je pitanje koji je krajnji cilj Fatuna Haridzija kada je krenuo prema Bosni i Hercegovini. Oni sada pokušavaju da se izvuku iz situacije. On je pobegao iz zatvora, pritom nije raspisana nikakva poternica za njim. Postavlja se pitanje kako je to moguće kada je on već narednih dana bio ovdje kod nas u Preševu i Bujanovcu, a nije legalno prešao administrativnu liniju. Najavio je da će organi istražiti sve okolnosti ove situacije, kuda se Haridzi kretao i kako je došao do dokumenata koja nisu njegova, kao i komu je pomagao i dodao da će za istragu biti značajni odgovor iz Njemačke i Slovenije. Govoreći o saradnji naše policije sa policijom u regionu, Dačić je istakao da ona je od velikog značaja za građane svih država i dodao da imamo sa Republikom Srpskom, Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Hrvatskom, gdje su trenutno dva policajca u Puli i Rijeci, kao i sa Italijom. Kako navodi Dačić, Fatun Haridzi je pucao na policajce kada su htjeli da ga uhapse. Pucao je policajce kada su pokušali da ga uhapse, ispalio dva metka, nije ih pogodio, ali su oni pogodili njega, kaže Dačić.